Novi Megane RS250 je pravi hot hatch dragulj predstavljen na ovogodišnjem salonu u Frankfurtu. Završetak izduvne cevi je centralno pozicioniran, a tu su i komponente poput difuzora i spoilera, koji sem što pridodaju atraktivnom spoljašnjem izgledu poboljšavaju aerodinamičke osobine automobila. Renault Megane RS je opremljen i RS Dynamic Managementom, sistemom koji kontroliše postavku kontrole stabilnosti. Pored osnovnog režima, vozač može odabrati sport koji umanjuje aktivnost elektronike stabilnosti i off kojeg preporučujemo samo za trkačku stazu. Još jednu zanimljivost čini Renault Sport Monitor koji vozaču isporučuje informacije u vezi sa funkcijama rada motora, performansama, optimalnoj brzini itd. Ono što Megane RS stavlja ispred konkurencije je novina uvedena 2004. godine, koju je nasledio i novi model, a reč je o prednjem ogibljenju sa nezavisnom osovinom, tako da su sistemi upravljanja i oslanjanja razdvojeni, što omogućava bolje leženje na putu. Budući kupci će moći da biraju između kup i sport šasije, gde je potonja prilagođena svakodnevnoj upotrebi, dok je kup za one kojima benzin teče u venama. Kup šasiju odlikuje diferencijal sa ograničenim proklizavanjem. Motor je dvolitarski turbo sa 16 ventila koji isporučuje 250 konjskih snaga i 340 Nm maksimalnog obrtnog momenta. Odziv na papučici gasa je momentalan zahvaljujući twin scroll turbini, a 80% maksimalnog obrtnog momenta je dostupno već pri 1900 obrtaja u minuti. Menjač je šestostepeni manuelni. Ne treba sumnjati da Renault Megane F1 Team R26 i Renault Megane R26R dobijaju dostojnog naslednika. Prodaja Renault Megane RS počinje tokom ove jeseni. Mm-hmm.